Poštovani gledalci, pratite vesti 025 Info televizije za petak 25. avgust. Moje ime je Jelena Kosanović, sledi pregled najvažnijih informacija. Broj nezaposlenih u Zapadno-Bačkom okrugu u stalnom je padu, kažu statistički podaci Somborske filijale Nacionalne službe zapošljavanja. U toku fotokonkurs programa prekogranične saradnje Mađarske i Srbije, prijave do 28. avgusta. Nagrađeni apatinski maturanti vratili se sa putovanja iz Nemačke. Dobra vest za buduće studente. U Novom Sadu na velikom broju fakulteta ostalo još slobodnih mesta za upis u drugom roku. U Apatinskoj galeriji Meander postavljena je izložba skulptura Simpozijuma skulpture Meander 2017. Iz sporta izdvajamo. U subotu sa početkom u 12 sati na Kuglani Banje Junaković 11. Međunarodni kuglaški memorialni turnir Đuro Štikovac. Pred nama je sunčan i topao vikend, uz dnevne temperature oko 35 stepeni Celzijusovih. Dunav u porastu. U Zapadno-Bačkom okrugu je zaključno sa 31. julom evidentirano u Nacionalnoj službi za zapošljavanje 16.617 nezaposlenih osoba. Kao najveća lokalna samouprava u okrugu, grad Sombor ima najviše nezaposlenih 6.275. U Kuli je u evidenciji Nacionalne službe zapošljavanja prijavljeno 4.263 osobe, u Odžacima 3.047, a u Apatinu 3.032. Po rečima Sekule Tanjevića, direktora filijale u Somboru, ovo je period godine kada se beleži najniži nivo nezaposlenosti, što će sigurno potrajati do septembra meseca, jer su angažovana lica u građevinarstvu, poljoprivredi, ugostiteljstvu i trgovini, tako da se očekuje da će maksimalna zaposlenost biti negde do kraja septembra. Ako se podaci posmatraju u odnosu na prethodne godine, i dalje se beleži pad stope nezaposlenosti i za sada iznosi 11%, s tim da je u opštinama Odžaci i Apatin taj pad nešto izraženiji i iznosi čak 14%. Prema njegovim rečima, veliki problem predstavlja to što je sve više nezaposlenih osoba preko 50 godina starosti, koji su posao izgubili gašenjem velikih firmi i posao teško nalaze jer njihova znanja i veštine nisu u skladu sa savremenim zahtevima. Prema evidenciji Nacionalne službe zapošljavanja, 31% nezaposlenih je starije od 50 godina, a veliki je broj ljudi bez posla i u starosnoj dobi od 40 do 50 godina. Visoki je procenat mladih nezaposlenih, koji je oko 22,5%, ali se njihov broj konstantno smanjuje, dok se broj starijih od 50 godina povećava, naveo je Sekula Tanjević. Zajednički sekretarijat Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija, a koje financira Evropska unija, organizuje fotokonkurs pod nazivom Lepi prizori prekograničnog regiona Mađarske i Srbije od 8. augusta do 10. septembra u okviru ovogodišnje proslave Dana Evropske saradnje. Cilj konkursa je da podstakne građane da aktivno učestvuju u proslavi Dana Evropske saradnje. Program poziva fotografe, entuzijaste i profesionalce koji su punoletni, starosne dobi od 18 godina pa naviše, da učestvuju na konkursu sa svojim fotografijama koje prikazuju lepote prekograničnog regiona Mađarske i Srbije, uključujući njegovu prirodu i pejzaže ili prizore sela ili gradova, uključujući njihove znamenitosti. Autorima tri najbolje fotografije biće dodeljeni vredni i praktični promotivni pokloni programa, a uz još 9 odabranih fotografija, ove fotografije biće prikazane na izložbi na otvorenom kojem se proslavlja Dan evropske saradnje. Fotoizložba će biti održana u partnerstvu sa Regionalnim centrom umetnosti u drugoj polovini septembra ispred Rekove palate na poznatom segedinskom šetalištu Kolčej ulici. Sve detaljnije informacije mogu se dobiti na sajtu koje imate priliku pročitati na vašim malim ekranima. U subotu 26. avgusta u Somboru se održava 25. Međunarodni sajam pčelarstva u organizaciji Udruženja pčelara Avram Maksimović. Sajam će biti održan u ulici Kralja Petra I u periodu od 10 do 20 sati. U okviru sajma biće organizovan kulturno-umetnički program Kulturno-umetničkog društva Ravangrad iz Sombora, proglašenje najlepše uređenog štranda i najlepše kolekcije pčelinjih proizvoda, predavanje iz oblasti pčelarstva kao i prodajna izložba. Za učešće na sajmu prijavljeno je preko 40 izlagača sa pčelinjim proizvodima i opremom za pčelarstvo. Tradicionalno na sajmu će učestvovati i pčelari iz Mađarske sa svojim proizvodima. Kancelarija za mlade u saradnji sa opštinom Apatin nagradila je dobitnike Vukovih diploma svih srednjih škola na teritoriji naše opštine sa petodnevnim putovanjem u Nemačku. Ove godine to su bili učenici Dragana Bosavac, Vukašin Cvetićanin, Sara Medić, Simonida Smiljanić i Zvezdana Stanković.
Nemanja Ćirić iz Kancelarije za mlade Apatin predvodio je apatinske maturante koji su na svom putu obišli gradove Salzburg, Minhen, veliki broj poznatih znamenitih dvoraca, a najviše im se dopao dvorac Nerenhimze koji podsjeća na dvorac Versaj u Parizu. Kako saznajemo, maturanti su prezadovoljni nagradom i prepuni lepih utisaka. Budući studenti koji još nisu dobili indeks mogu to da ostvare na nekoliko fakulteta u Novom Sadu jer je ostalo još slobodnih mesta za upis u drugom roku. Na Tehnološkom fakultetu u Novom Sadu ostalo je još slobodnih budžetskih mesta za novu generaciju studenata. Polaganje prijemnog je 7. septembra, prijavljivanje kandidata 4. i 5. septembra. Za diplomce tog fakulteta veliki je izbor zaposlenja u struci, a u ponudi su sledeći smerovi: prehrambeno inženjerstvo, biotehnologija, hemijsko inženjerstvo, farmaceutsko inženjerstvo i inženjerstvo materijala. Slično stanje je i na Prirodno-matematičkom fakultetu. Na Novosadskom PMF-u ima preko 180 budžetskih mesta. Prijave su 4. i 5. septembra, a polaganje prijemnog je 7. septembra u 10 sati. Na Departmanu za hemiju, biohemiju i zaštitu životne sredine Novosadskog PMF-a je nakon prvog upisnog roka ostalo još 66 slobodnih mesta. I to hemija 17 mesta, 14 na budžetu, 3 samofinansirajuća, kontrola kvaliteta i upravljanje životnom sredinom, biohemija, zaštita životne sredine. Kako bi zainteresovani kandidati što lakše položili prijemni ispit, organizuju se kratke besplatne pripreme za polaganje prijemnog i to 31. avgusta i 1. septembra u učionici 14 na 5. spratu plave zgrade u 10 sati. Prethodne prijave nisu potrebne. Za više detalja možete pozvati telefon 063 7333 536 kontakt osoba profesor Tatjana Đaković-Sekulić. Preko 10 godina unazad u Kljajićevu se Velika Gospojina obeležava kao seoska slava. Tim povodom i ove godine je u tom selu organizovan niz aktivnosti i sadržaja za sve ukuse u trajanju od 3 dana, počevši od subote 26. avgusta. Pored kulturno-umetničkih programa, predstava za decu, sportskih turnira i različitih zabavnih sadržaja, biće organizovani tradicionalni defile zaprega, kao i takmičenje u kuvanju ribljeg paprikaša i spremanja palente. Ono što meštani ovog sela, kao i mnogi drugi iz okruga, s nestrpljenjem očekuju, to je koncert Marka Bulata, a koji je zakazan za ponedeljak od 21 sat. Kompletan program Velikogospojinskih dana u Kljajićevu možete pronaći na našem sajtu 025info.rs. U Apatinskoj galeriji Meander otvorena je nova izložba. U pitanju je izložba simpozijuma skulpture Meander 2017. A nešto više o samoj postavci za 025 Info televiziju govorila je Radmila Savčić, istoričar umetnosti i kustos Galerije Meander. Pa evo, kao i svake godine, ovaj simpozijum skulpture se završio krajem juna mjeseca ove godine i do danas smo imali dosta posla oko aktivnosti praktično da se postave radovi koji su deo simpozijuma, odnosno radovi koji će biti postavljeni u eksterijeru, veliki formati koje su umetnici uradili i koji će se pridružiti ovoj zbirci skulptura na otvorenom prostoru, čemu je ovaj naš grad i poznat. Sada, naravno, u sklopu tih aktivnosti jeste i priređivanje ove izložbe galerijskog formata. To su skulpture autora koje su učestvovali na ovoj koloniji, a da podsetim gledaoce da se radi o Draganu Rajišiću, profesoru Univerziteta likovne umetnosti u Beogradu, Sanje Tomašević, vajarki iz Beograda i Petru Sibinović iz Uba i Jeleni Pavićević iz Crne Gore. Oni su uradili po nekoliko radova galerijskog formata i dakle ovdje mogu građani da vide šta je novo urađeno i odnosno da vide koje su nova umetnička dela galerijskog formata koji čine također isto vrednu zbirku skulptura po čemu je evo i naš grad poznat i naravno kulturni centar i galerije. To su radovi rađeni, još samo da kažem, od različitog materijala, od drveta, metala i kombinacije nekih drugih materijala. Uglavnom su to reciklirani materijali, prema tome to je ono što je danas trend u svetu, da se može od recikliranog otpadnog materijala praktično napraviti umetnička dela. Skulpture galerijskog formata biće postavljene u galeriji Meander u Apatinu do 1. septembra tekuće godine.
Tokom iduće nedelje, nakon što postament koji je ove sedmice napravljen bude spreman za postavljanje skulptura, park Doma zdravlja postaće bogatiji za tri nove skulpture velikog formata, a koje su takođe plod simpozijuma skulpture Meander 2017. Od Savčićeve saznajemo da su u pitanju izuzetno lepe kolorističke skulpture, a koje će se odlično uklopiti u već postojeću postavku u parku Doma zdravlja. U okviru Kuglaškog Junaković kupa koji je počeo u Banji Junaković na stazama Kuglane će se u subotu odigrati 11. međunarodni turnir Đuro Štikovac u spomen na nekadašnjeg kuglaša, trenera i selektora reprezentacije Jugoslavije. Ovogodišnji turnir će po prijavljenim igračima biti svetskog kvaliteta jer nastupaju najveća imena svetskog kuglanja, reprezentativci i internacionalci Mađarske, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Srbije. Uz predstavnike Kuglaškog saveza Srbije turniru će kao gosti prisustvovati i predsednik opštine Apatina Milan Škrbić, predsednik Kuglaškog kluba Partizan Zoran Dragović i predsednik Kuglaškog kluba Borac Dušan Kudra. U četiri izmene na 8 staza nastupit će 32 igrača, a turnir počinje u 12 sati. Ovog vikenda igraju se utakmice drugog kola fudbalskog prvenstva za ekipe iz Apatina i Prigrevice. Nakon remija u Subotici fudbaleri Bratstva u subotu igraju prvu utakmicu na svom terenu. Oni u okviru Srpske lige Grupa Vojvodina od 17 sati dočekuju Mladost iz Bačkog Jarka. U isto vreme počinje i utakmica Vojvođanske lige u Čonoplji, gde fudbaleri OFK Mladosti gostuju u domaćoj Slogi. U subotu će u organizaciji odbojkaškog kluba Apatina biti održan 8. međunarodni turnir za kadetkinje pod nazivom Kup Apatina 2017. Sve utakmice se igraju u hali osnovne škole Žarko Zrenjanin, na početak turnira je zakazan za 10 sati. Učestvuju odbojkaški klub AS Beograd, Linga Osijek, Block Out Beograd i odbojkaški klub Apatin. Prema najavi prognostičara očekuje nas sunčan i topao vikend. Jutarnje temperature oko 19, maksimalne dnevne 35 stepeni Celzijusovih. Vodostaj Dunava kod Apatina je u porastu i iznosi 274 cm, što je 14 cm više nego juče. Temperatura vode je 20,8 stepeni. Pre nego što se odjavimo, pogledajmo još jednom koje su to informacije obeležile dan za nama. Broj nezaposlenih u Zapadno-Bačkom okrugu u stalnom je padu, kažu statistički podaci Somborske filijale Nacionalne službe zapošljavanja. U toku fotokonkurs programa prekogranične saradnje Mađarske i Srbije, prijave do 28. avgusta. Nagrađeni apatinski maturanti vratili se sa putovanja iz Nemačke. Dobra vest za buduće studente. U Novom Sadu na velikom broju fakulteta ostalo još slobodnih mesta za upis u drugom roku. U Apatinskoj galeriji Meander postavljena izložba skulptura simpozijuma skulpture Meander 2017. Iz sporta izdvajamo. U subotu sa početkom u 12 sati na Kuglani Banje Junaković 11. međunarodni kuglaški memorialni turnir Đuro Štikovac. Pred nama je sunčan i topao vikend, uz dnevne temperature oko 35 stepeni Celzijusovih. Dunav u porastu. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje Vesti. Za više informacija posetite naš sajt 025info.rs i ne menjajte kanal na pravom ste mestu. Hvala na pažnji, prijatno.